I cijenjeni gledatelji i slušatelji, kao što smo već malo čas najavili, u našem otvorenom studiju pridružio nam se i načelnik općine Živinice, inače naš današnji domaćin, gospodin Hasan Muratović. Ja vam želim dobar dan i dobrodošlicu. Dobar dan vama i svim gledalcima i slušalcima RTV Slon Radio. Evo, mislim da je godina dana tačno prošla od kad smo posljednji put bili ovdje. Tada ste, koliko se sjećam, najavili nekoliko projekata, koliko ste zadovoljni ostvarenim i koji su to onako projekti kada je općina Živinice u pitanju na koje ste posebno ponosni? Najveći projekat koji realiziramo u općini Živinice, i to isključivo iz grant sredstava, je projekat prečistača otpadnih voda, znači za grad Živinice i širje gradsko područje. Mi smo do sada implementirali čak 14 miliona i 300.000 konvertibilnih maraka, znači u ovaj projekat. Radilo se o tri faze. Prvo je urađena mreža od 22 km kolektora, odvedeno to sve na jedno mjesto na ušće rijeke Spreče i Oskove. U drugoj fazi je urađen mehanički tretman otpadnih voda i to je stavljeno u funkciju prošle godine. Ja sam tad najavio ovaj obiman, odnosno jedan ambiciozan završetak projekta sa biološkim tretmanom koji najviše košta 6 miliona i 300.000 konvertibilnih maraka. Obezbijedili smo sredstva i za taj projekat i on je već u punom zamahu. U avgustu iduće godine bit će pušten u funkciju, tako da ćemo kanalizaciju, znači čitavog grada Živinica i šire gradskog područja, ekvivalenta 45.000 stanovnika, imati prečišćenu do nivoa pitkosti. Ponosni smo na taj projekat jer to je istinska pretpostavka da jezero Modrac postane resurs pitke vode za ova najveća tri grada u kantonu, za Tuzlu, Živinice i Lukavac. Da, to je zaista projekat o kojem se mnogo govorilo u posljednjih mjeseci. Evo, nekako u našem programu mi dosta prostora dajemo mladim ljudima, pa nas interesuje koliko općina Živinice ulaže u mladost i koliko ulažete u zapošljavanje mladih ljudi. Ono što je u nadležnosti općine Živinice mi koristimo maksimalno i kad su u pitanju mladi. Znači, osim onoga što radimo kroz sport, kroz kulturno-zabavne aktivnosti, kroz razna udruženja omladinska i nevladin sektor, gdje omogućavamo našoj djeci da na jedan kreativan i koristan način po zajednicu u kojoj žive utroši svoju energiju, i drugo, dajemo im jednu alternativu za sve ono ružno što je izazov i ono što je danas zaista problem, ove razne pošasti kojima je mlada populacija izložena. Ali mi radimo za mlade i mnoge konkretne stvari. Na primjer, svake godine stipendiramo po 100 učenika i studenata, i to u kategoriju nadarenih i kategoriju socijalnih slučajeva. Zatim, obezbijedimo volontiranje u našim privrednim društvima, u javnim ustanovama, javnim preduzećima i privatnom sektoru, također oko 100 volontera, najviše sa visokom stručnom spremom, ali se tu nađe i volontera sa srednjom i sa višom stručnom spremom. Dakle, ona zanimanja za koja je tu neophodno i potrebno. Radi se o medicinskim zanimanjima, ne znam, zanimanjima u željezničkom saobraćaju i slično. Zatim, preko omladinske banke, evo jučer smo recimo imali evaluaciju jednog projekta gdje je 9 projekata koje je omladinska banka i fondacija Mozaik kandidirala, gdje je realizirano, tako da zaista pružamo mogućnosti mladim ljudima da istinski osjete perspektivu u ovom gradu u kome su rođeni, jer naša vizija razvoja je da u Živinicama naša djeca ostanu da stvaraju i rade, a ne da odlaze. Da, evo, nekako sa tim lijepim stvarima smo počeli ovaj naš razgovor, pa smo ne malo loše ostavili za kraj. Kažite nam, koji su to najveći problemi vaše općine i da li imate možda, da li se nazire rješenje tih problema u narednom periodu? Naš sigurno najveći problem je zagađeno zraka u gradu, jer mi imamo ogroman broj malih kotlovnica na ugalj, negdje preko 600, koje svakodnevno, znači, emituju u zrak štetne polutante, i nažalost mi smo neslavni rekorderi po broju djece oboljele od bolesti respiratornog trakta. Dakle, toplifikacija Živinica je sigurno vrh prioriteta. Ono što ohrabruje je činjenica da je Elektroprivreda uplatila određena sredstva od strane, znači, termoelektrane Tuzla za emisiju štetnih gasova po jednoj sudskoj presudi, i mi treba ovih dana da dobijemo oko 3 miliona tih sredstava da bi konačno počeli da ozbiljno rješavamo problem toplifikacije. Oko 3 miliona dobit će i općina Lukavac, a oko 6 miliona općina Tuzla. Ostatak sredstava nadležnom kantonalnom ministarstvu rasporedit će na druge opštine za druge projekte iz oblasti zaštite okoliša.
Inače, sa ta 3 miliona mi možemo riješiti jedan dio sekundarne i vrelovodne mreže u gradu i ja ću ići na općinsko vijeće sa dva prijedloga. Jedan prijedlog će biti da sve to uložimo u sekundarnu mrežu, a da za primarnu mrežu tražimo pomoć od elektroprivrede i već 4. oktobra imamo sastanak sa najodgovornijim ljudima iz elektroprivrede. Ukoliko budemo išli u tom pravcu, uložit ćemo znači ova 3 miliona u sekundarnu mrežu. A ukoliko elektroprivreda ne bude htjela da nam pomogne u finansiranju ovog magistralnog vrelovoda iz termoelektrane Tuzla do grada Živinica, što ja smatram da je najbolje i najdugoročnije rješenje za naš grad, onda ćemo ova sredstva uložiti u jednu mrežu kotlova i rekonstrukcije sekundarne mreže gdje bi kotlove ubacili na biomasu i spriječili zagađenje. U svakom slučaju Živinice će prodisati. Ozbiljni i važni projekti za ovu općinu. I evo, mi ćemo se svakako vidjeti i naredne sezone, naredne godine i zaista želimo da svi ti projekti koje ste planirali uspiju, naravno, jer će to biti veliko olakšanje za Živiničane. Pa mi paralelno sa ovim projektima smo kandidirali projekat međuregionalni, odnosno subregionalni sanitarni deponije čvrstog otpada, što će biti u stvari jedan centar za upravljanje čvrstim otpadom i tu radimo, taj projekat radimo zajedno sa općinama Banović i Kladanj. Ima određenih, da kažem, procesnih problema u Banovićima, ali ja se nadam da će to biti prevaziđeno i da ćemo riješiti naše tri općine i problema čvrstog otpada, da ćemo napraviti taj centar i naravno nastavit ćemo sa realizacijom ovih naših silnih projekata infrastrukture i po sistemu Marka na Marku. U svakom slučaju, televizija i radio Slon objektivno izvještavaju javnost i svakog septembra nam uljepšaju jedan dan u našem gradu. Hvala vam lijepa još jednom i puno sreće. Hvala i vam. Bio je naš prvi današnji gost u otvorenom programu Radio iz moje ulice, bio je i načelnik općine Živinice, gospodin Hasan Muratović. Ostanite i dalje uz naš program, jer nekako naredni sat našeg druženja će biti posvećen uglavnom kulturnom životu i kulturnim dešavanjima u ovoj općini.